Moje ime je Hristina Obradović, dolazim sa Instituta za medicinske istraživanje Univerziteta u Beogradu. Moja tema je perinatalna tkiva i biomedicina, dokle se stiglo. Perinatalna tkiva predstavljaju grupu tkiva koja se formira tokom trudnoće, kao što su placenta, pupčana vrpca, amnionska membrana i amnionska tečnost. Sve više se u poslednje vreme ističe njihov značaj za oblast regenerativne medicine. Naime, to su tkiva koje se inače odbacuju nakon porođaja, te i njihovo prikupljanje neinvazivno ne predstavlja nikakvu štetu po majku i dete, samim tim izostaju problemi etičke i moralne prirode. Pored toga, njihove derivate karakteriše niska imunogenost i imunomodulatorne osobine, što dodatno označava ova tkiva kao tkiva važna za oblast regenerativne medicine. Najistraživanije perinatalno tkivo jeste tkivo placente, a u poslednje vreme se sve više ističe i tkivo pupčanika kao važno tkivo koje sadrži derivate koji imaju potencijalnu terapijsku ulogu. Perinatalna tkiva se najviše istražuju u kontekstu efekata njihovih ćelijskih derivata, kakve su mezihimske matične ćelije, ali se u poslednje vreme istražuju i efekti njihovih nećelijskih derivata, poput sekretoma samih tih ćelija ili decelularizovanih tkiva. Njihovi efekti se ispituju na nivou drugih mezihimskih matričnih ćelija, tumorskih ćelija ili u različitim in vivo modelima. Najistraživaniji derivati perinatalnih tkiva jesu mezihimske matične ćelije. To je grupa adultnih ćelija koje, zahvaljujući sposobnošću samoobnove i diferencijacije od tkiva mezodermskog porekla, doprinosi održavanju homeostaze tkiva u kojima se nalazi. Do sada su izolovane i okarakterisane iz velikog broja adultnih tkiva i, naravno, perinatalna tkiva se zbog svojih već navedenih osobina ističu kao povoljan izvor ovih ćelija. U laboratoriji za eksperimentalnu hematologiju i matične ćelije, pored ćelija izolovanih iz adultnih tkiva, izolovane su ćelije i iz pupčane vrpce, iz Bartolove sluze pupčane vrpce, čija se biologija istražuje sa različitih aspekata. Naime, prve ćelijske komponente su iz strome vezivnog rastresitog tkiva, koje se zove Bartolova sluzi, koja okružuje i mehanički štiti krvne sudove pupčanika, izolovane su i okarakterisane kao miofibroblasti još 1991. godine, i od tada se intenzivno istražuju. Pored njih, moguće je izolovati ćelije još iz subamniona, iz perivaskularne zone, ali se ćelije iz Bartolove sluze do sada istražuju kao ćelije, pokazalo se zapravo da su to ćelije sa najboljim osobinama. Naime, ove ćelije karakterišu jednostavna izolacija metodom eksplanta ili enzimskom digestijom, imaju nisku imunogenost, genetsku stabilnost, pored toga njihova diferencijacioni potencijal prevazilazi in vitro diferencijaciju mezodermska tkiva u odnosu na ćelije izolovane iz kostne srože, karakteriše ih mnogo veća ekspanzija, mnogo veći prinos. Pored toga, što je jako važno, jeste da su one po svojim osobinama matičnosti bliže embrionalnim matičnim ćelijama nego adultnim matičnim ćelijama. Ono što je nas zanimalo, između ostalog, jeste na koji način se može postići dobar kvalitet takvog jednog uzorka za primjenu u biomedicini. Naime, ne postoji univerzalan mehanizam koje mezihimske matične ćelije deluju kada se primene. Najverovatnije one funkcionišu kao kombinacija više različitih mehanizama, ali se sve više u literaturi ističe značaj mikrosredine u kojima ćelije funkcionišu ili u kojima se nalaze. Naime, to su takozvani niše, kao fiziološki ograničeni odeljci u kojima se integrišu signali koji regulišu održavanje različitih ćelijskih funkcija, poput samoobnove, diferencijacije ili mirovanja, i na njih utiču različiti faktori. Jedan od njih jeste upravo i kiseonik. Naime, u laboratorijskim uslovima vlada 21%, dakle, atmosferska koncentracija kiseonika, ali u organizmu je koncentracija kiseonika dosta niža, kreće se od 1 pa do 15%. I do sada su efekti niske koncentracije kiseonika ispitivani na različite funkcije mezihimskih matičnih ćelija, ali je jedan deo istraživanja dao oprečne rezultate. U perinatalnim tkivima koncentracija kiseonika se kreće od 2 do 3%. I do sada još uvek nije u potpunosti ispitan
ispitana regulacija višestrukih funkcija i ukupnog terapijskog potencijala ćelija izolovanih iz pupčanika upravo u zavisnosti od koncentracije kiseonika. S tog razloga mi smo upoređivali efekte atmosferskih, laboratorijskih 21% i fizioloških 3% kiseonika na različite funkcije ćelija izolovanih iz vartonove sluze pupčanika. Primijetili smo da fiziološke koncentracije kiseonika ne utiču na morfologiju ovih ćelija s obzirom da su one zadržale morfologiju na fibroblastima, kao da ne utiču ni na imunofenotip ovih ćelija koji se pratio putem ekspresije specifičnih mezohimskih markera. Diferencijacioni potencijal ka osteogenoj, adipogenoj i hondrogenoj lozi je bio održan na obe koncentracije kiseonika, ali kada su se odradile kvantitativne analize ekspresije specifičnih diferencijacionih markera, primjećeno je da 3% kiseonika smanjuje osteogenu dok stimuliše adipogenu i hondrogenu diferencijaciju. 3% kiseonika je dovelo i do povećanja klonogenog potencijala ovih ćelija, s obzirom da je efikasnost formiranja kolonije bila veća na 3% kiseonika, takođe je dovela i do povećanog prinosa ćelija s obzirom da proliferacija bila veća i kultivacija ćelija na 3% kiseonika je dovela do brže proliferacije ćelija. Jako važan rezultat je taj da je pri kultivaciji ćelija na 3% kiseonika došlo do povećane ekspresije markera pluripotentnosti, to je marker koji inače karakterišu embrionalne matične ćelije. Pored toga, primjećeno je da fiziološki 3% kiseonika dovelo do smanjenja apoptotičnih ćelija, tako reći štiti ćelije od apoptoze, ali da nije dovelo do značajnih promjena u profilu ćelijskog ciklusa. Kako je jedan od mogućih mehanizama delovanja ćelija nakon primjene migracija, ispitivali smo na koji način ove koncentracije kiseonika utiču na migraciju ćelija i zato smo primenili scratch assay, in vitro assay u kome se monosloj ćelija zagrebe sterilnim nastavkom pipete i potom su u određenim uslovima prati migracije ćelija ka zagrebanoj površini. Odradili smo dve eksperimentalne postavke. U prvoj su ćelije gajanja na laboratorijski 21% i praćena je migracija na laboratorijskoj koncentraciji i fiziološkoj koncentraciji kiseonika. U drugoj eksperimentalnoj postavci su ćelije prekultivisane na 21% i 3% kiseonika i potom je praćena njihova migracija na laboratorijskih 21%. Naši rezultati pokazali su da i kultivacija ćelija na 3% kao i prekultivacija na 3% dovela do pojačanja, do pojačanog migratornog kapaciteta ovih ćelija. Isti eksperimenti su primenjeni i u slučaju ispitivanja efekata na mobilizaciju ovih ćelija iz kolagenskih kapi kao primjeru vanćelijskog matriksa kroz koje ćelije prolaze. Doduše bez statističke značajnosti smo primijetili isti efekat, to je da i kultivacija i prekultivacija ćelija na 3% je dovela do povećane mobilizacije iz kolagenskih kapi. Kako bi se ispitalo koji su molekularni mehanizmi koji posreduju ovim procesima, primenjeni su inhibitori RK1-2 MAP kinaze i VNT beta-katenin signalnog puta. I primećeno je da je inhibitor VNT beta-katenina doveo do smanjenja migracije i mobilizacije ćelija na 21%, dok je inhibitor ERK MAP kinaze na ove koncentracije kiseonika doveo do smanjenja mobilizacije. U ovim eksperimentima je pokazano i da je u skladu sa dobijenim rezultatima sa migracijom došlo do povećanja aktivacije proteolitičkih enzima koji učestvuju, koji poboljšavaju migraciju kakva je urokinaze i matriksne metaloproteinaze, čija aktivacija je bila smanjena u slučaju u prisustvu oba tipa inhibitora, što ukazuje na to da smanjena oksigenacija nema uticaja na aktivaciju specifičnih signalnih puteva u ovim procesima. Ovo istraživanje nas je navelo na rezultat da je kultivacija mezohimskih matičnih ćelija izolovanih iz humanog pupčanika na fizioloških 3% poboljšala kvalitet ovih ćelija na taj način što održava njihovu matičnost, što povećava njihov migratorni potencijal i na taj način se može postići kvalitetan uzorak za potencijalnu primjenu u ćelijskoj terapiji. Rezultati ovog istraživanja su objavljeni u Placenti prošle godine.
Naša laboratorija svoje istraživanja proširila i na placentu. Izolovane su i u fazi su karakterizacije ćelije iz amnionske membrane i holionskih čupica. Također smo učesnici i sprint cost akcije koja se bavi istraživanjem perinatalnih derivata i za te svrhe u pripremi je istraživanje uporednog efekta decelularizovanih homogenata pupčanika i amniona na različite tumorske ćelijske linije. Klinička istraživanja sa ćelijskim derivatima placenta i pupčanika se trenutno nalaze u prvoj i drugoj fazi, što ukazuje na njihovu potencijalnu bezbednu primjenu i najveći broj bolesti na kojima se oni istražuju jesu autoimunske bolesti, potom su kardiovaskularne bolesti, graft versus host disease, ali se sva ta istraživanja sve više proširuju i na druge derivate ovih tkiva. Hvala na pažnji.